u Srbiji. Ubrzo je sa njim počeo da se takmiči vlasnik kompanije MPC-a Petar Matić, koji je danas pored Delte vlasnik najviše kvadrata i nekretnina u Beogradu. O Petru Matiću javnost ne zna gotovo ništa. Ne pojavljuje se javno, njegove fotografije gotovo i da ne postoje, osim jedne koja je objavljena u časopisu Gloria, a koju koriste i sve ostale novine. Ne daje izjave za medije. U privrednom registru u Srbiji se čak ni ne vodi zvanično kao vlasnik mnogih svojih kompanija. Pravilo da nema snimanja Petra Matića bilo je očigledno i na nedavnom otvaranju šoping mola Ušće, koji je u vlasništvu Matićeve firme i na čijem se otvaranju pojavio. Kako piše na sajtu njegove kompanije, MPC je osnovao 1993. godine i tada je imao troje zaposlenih. Činjenica je da je tokom ratova, sankcije i siromaštva razvijao svoju kompaniju. Prema novinskim napisima koje nikada nije demantovao, obogatio se trgujući cigaretama, alkoholnim pićima, naftom, a sve to zahvaljujući svojoj bliskoj vezi sa tadašnjim premijerom Mirkom Marjanovićem. U vlasništvu Matićeve firme, koja je samo registrovana u Srbiji, a čiji je vlasnik zapravo firma iz Holandije, danas se nalazi. Poslovni centar Ušće, rekonstruisana kula, ima 25.000 kvadrata. Pored gradi još jednu od oko 30.000 kvadrata, a na zemljištu od 5 hektara, do kojeg je došao pod nejasnim okolnostima, izgrađen je shopping mall od 130.000 kvadrata. Poslovni prostor u Knez Mihajlovoj, ukupne površine od 2.262 kvadrata. Dva tržna centra koja nose oznaku IMO, oba su na Novom Beogradu. Jedan u novobeogradskim blokovima, ima 15.000 kvadrata, drugi na Bežanijskoj kosi, ima 12.000 kvadrata. U trećem bulevaru, kod Beogradskog buvljaka, ima zgradu poslovnih usluga na parceli od 20 ari i deo tržnog centra, gde se nalazi 10 objekata sa 38 lokala, ukupne površine nešto više od 1000 kvadrata. Korisnik je građevinskih parcela na ukupno 32 hektara. Ovde će se prema najavama graditi čak 110.000 kvadrata poslovnog, stambenog, šoping i hotelskog prostora. Pored Kalemegdanskog parka gradi 12.100 kvadrata. Poslovna zgrada Tri lista dumana na uglu bulevara i Kneza Miloša imaće ukupno 17.300 kvadrata. Kupovinom robnih kuća Niš, Matić je došao do tri robne kuće, ukupne površine skoro 14.000 kvadrata, a sada u centru Niša gradi šoping i poslovni centar od 17.000 kvadrata. Korisnik je 3 hektara zemlje na Autokomandi, koja je jedna od najskupljih lokacija u Beogradu. Luksuzni stambeni objekat Oaza u blizini Vukovog spomenika. Pored 6.000 kvadrata stambenog prostora, tu je 1.300 kvadrata poslovnog prostora i 2.500 kvadrata podzemne garaže sa 87 parking mesta. Kroz privatizaciju kupio je štamparsko preduzeće Biggs, površine 20.265 kvadrata i 7 hektara zemljišta. U ovoj privatizaciji dobio je i stambenu zgradu u Novom Sadu od 513 kvadrata, kao i odmaralište Veli Lošinj, 1.187 kvadrata.